U susret martovskim izborima rastu političke tenzije u Nikšiću. Najjači rivali sa državnog nivoa danima se međusobno optužuju za kupovinu glasova. Ko u Nikšiću kupuje glasove pred izbore? Šta kažete vi iz koalicije za budućnost Nikšića? Kupuje ih onaj koji ih je uvijek kupovao i koji je po tome prepoznat. Ne kupuje ih niko drugi, dakle Demokratska partija socijalista preko raznih svojih ispostava. Iz Nikšićkog DPS-a na temu kupovine glasova pred izbore nijesu htjeli da govore za televiziju Vijesti, iako su prethodnih dana objavili brojna saopštenja u kojima optužuju SNS Aleksandra Vučića da se miješa u izborni proces kupujući glasove za Demokratski front. DPS je optužio DF da novcem iz Srbije kupuje glasove preko nekoliko funkcionera SNS-a, Vlada Mandića, Predraga Rajića, Nemanje Stajića, nekih funkcionera Automoto Saveza Srbije, agenta BIA Žarka Kilibarde te Radoslava Šljivančanina, supruga predsjednice Upravnog odbora Rukometnog Saveza Srbije i drugih osoba koje su navodno prethodnih dana viđane u Nikšiću. Kovačević tvrdi da su neki od njih koje poznaje u Nikšić dolazili zbog prijateljskih i rodbinskih veza u vrijeme praznika, a neki kako bi investirali u nekretnine na Primorju. Kategorično odbacuje navode DPS-a, optužujući ih da upravo oni sarađuju sa, kako kaže, ljudima iz Srbije, od kojih neki imaju sumnjive biografije. Na njihovom kongresu Latin Kaperović je ideološki guru i ona im daje impute kako treba dalje da se ponašaju. Njihov medijski branitelj ovih dana je Žarko Korać, njihovi česti gosti su Nenad Čanak i Čeda Jovanović, jedni od njihovih glavnih saradnika Beba Popović i Cane Subotić. Sve ljudi koji dolaze iz Srbije. Socijaldemokrate koje sa DPS-om vrše vlast u Nikšiću smatraju da optužbe na račun DF-a treba da ispita nova vlast. Pa radi se zaista o indicijama. Koliko sam ja upoznat, još uvijek ne postoje neki sad konkretni dokazi. Smatramo da sve ono što smo iz medija imali prilike da čujemo o prisustvu zapravo tih nekih funkcionera vladajuće partije Srbije i Republike Srpske u Nikšiću uoči lokalnih izbora zaista jeste razlog da se nadležni u vladi, upravi policije i tužilaštvu adekvatno pozabave ovim pitanjem. Osnovni tužilac u Nikšiću Stevo Šekarić za televiziju Vijesti je kazao da oni povodom sumnji za kupovinu glasova i drugih izbornih zloupotreba još nijesu imali prijave. U tužilaštvu nije bilo prijava protiv lica iz Republike Srbije i Republike Srpske zbog navodnog učestvovanja u povredi izbornih prava, odnosno kupovini glasova od strane pojedinih političkih partija. Također, tužilaštvo ne raspolaže podacima, odnosno dokazima, iz kojih bi proizilazila osnovana sumnja o partijskom zapošljavanju pred izbore u Nikšiću u organima lokalne samouprave i javnim preduzećima. Ne samo Demokratski front, već i druge stranke i pokreti u nikšićkoj opoziciji optužuju DPS da otvaranjem radnih mjesta u organima lokalne uprave i javnim preduzećima kupuje glasove. Tvrde i da populističkim aktivnostima predsjednik opštine Milutin Simović novcem građana Nikšića vodi predizbornu kampanju DPS-a. Demokratska partija socijalista pre svake izbore je kupovala lične karte i glasove pred izbore, tako da nemamo sumnju da to i ovoga puta rade. Mi nikad nismo bili optuživani jer nikad to nismo ni radili. Ja mislim da jedina organizovana snaga koja može kupovati glasove u Nikšiću su partije koje su već navikle verovatno da kupuju glasove u Nikšiću. Prvoshodno mislimo da to može da organizuje DPS i strukture koje se družuju sa DPS-om. Dok Demokrata i Pokret Ne damo Nikšić očekuju donekle fer izbornu utakmicu, vladajuće socijaldemokrate posebno problematizuju izjavu premijera Zdravka Krivokapića da Nikšićani, ako im neko ponudi novac za glas, to prihvate, a da glasaju za najbolje. Ako posmatramo izjave premijera i ostalih čelnika vlade, nije realno zaočekivati da utakmica u Nikšiću bude fer i poštena, međutim to nas ni u kom slučaju neće pokolebati. Iz Agencije za sprječavanje korupcije kažu da pažljivo prate predizborna dešavanja u Nikšiću. Agencija će po službenoj dužnosti postupiti po svakoj prijavi ili saznanju koje se odnosi na kršenje zakona o finansiranju političkih subjekata i izbornih kampanja, odnosno proslijediti prijavu nadležnim organima u slučaju sumnje na povredu krivičnog zakonika Crne Gore. Do prijema vašeg novinarskog upita agenciji nije dostavljen niti jedan prigovor u tom pogledu. Iz agencije napominju da su kontrolisali sve dostavljene odluke o zapošljavanju u organima na teritoriji opštine Nikšić i utvrdili da nijesu u suprotnosti sa zakonom.